Rusija i Ukrajina imala su tri sastanka na početku rata na kojem se pregovaralo o uslovima mira. Prvi susret održan je u Belorusiji, zatim je usledilo nekoliko razgovora preko videopoziva, a posljednji sastanak bio je u Istanbulu. Razgovori su propali jer su se obe strane ukopale na bojnom polju, ali pre toga pregovarači su izradili više nacrta ugovora koji je trebalo da garantuje bezbednost Ukrajine uz ispunjavanje nekih zahteva ruskog predsjednika Vladimira Putina, piše New York Times, koji je detaljno analizirao sve tačke o kojima se razgovaralo. Analiza dokumenata pokazuje da su se dve strane sukobile oko nivoa ukrajinskog naoružanja, uslova potencijalnog članstva Ukrajine u Evropskoj uniji i dela ukrajinskih zakona o jeziku i kulturi koje Rusija želela da ukine. Rusija, zapanjena žestokim ukrajinskim otporom, činila se otvorenom za dogovor, ali je na kraju odustala od ključne tačke koja obavezuje druge zemlje da stanu u odbranu Ukrajine ako ikada ponovo bude napadnuta. Američki list objavio je nacrte ugovora od 17. marta i 15. aprila 2022. godine koji prikazuju suprotstavljene predloge i tačke dogovora dve strane, odnosno privatno saopštenje na razgovorima u Istanbulu 29. marta u kome je sažet predloženi dogovor.